Psalam 133. Kako je lepo i krasno kad sva braća žive zajedno. Kao dobro ulje na glavi, koje se stače na bradu, bradu Aronovu, koja se stače na skut od haljine njegove. Kao rosa na Ermonu, koja silazi na gore Sionske, jer je onde utvrdio Gospod blagoslov i život do veka.